do kraja tekuće godine 10.000 osoba u federaciji dobit će posao. Federalni zavod za zapošljavanje osmislio je 3 programa aktivne politike zapošljavanja koji će omogućiti da i najteže zaposlive kategorije, osobe starije od 40 godina, dobiju svoju šansu za zaposlenje, bez obzira na radno iskustvo i stupanje obrazovanja. Predviđenim programima želi se prekinuti dugoročna nezaposlenost u federaciji i vlada Federacije Bosne i Hercegovine u ovoj godini značajno je podržala mjere zapošljavanja tako što je iz budžeta izdvojila 10 miliona maraka. Prvi program čini sufinansiranje zapošljavanja i sufinansiranje sticanja prvog radnog iskustva za koji su predviđena sredstva od 18 miliona 86 hiljada maraka. Ovaj program obuhvata 4 kategorije. Prvu kategoriju čine mlade nezaposlene osobe dobi do 30 godina, te izuzetno do 35 godina, a uslov je da su na evidenciji nezaposlenih duže od 12 mjeseci. Prilika za sve je druga kategorija, obuhvata nezaposlene osobe bez obzira na radno iskustvo, dob i stepen obrazovanja. Sufinansiranje sezonskog zapošljavanja obuhvata nezaposlene bez ikakvih kvalifikacija i ovom mjerom je planirano zapošljavanje 1000 osoba. Četvrta kategorija je voucher za posao i obuhvata najteže zaposlivu kategoriju, a to su osobe starije od 40, bez obzira na radno iskustvo i stepen obrazovanja. Uslov je da su na evidenciji nezaposlenih najmanje 24 mjeseca i planira se zaposliti 600 osoba. Ideja jeste da nezaposlenim osobama damo mogućnost da sama ide prema poslodavcu i da sama traži na neki način posao, a da ovim voucherom koji ima svoj financijski iskaz otprilike dodatno zainteresuje poslodavca. Drugi program čine pripreme za rad kroz obuku, stručno osposobljavanje i usavršavanje, a sufinansiranje troškova određuje se u maksimalnom iznosu od 1730 maraka po osobi. Ovaj tromjesečni program pripreme za rad okrenut je ka prerađivačkoj industriji. Očekuje se da će se u okviru njega zaposliti oko 1600 osoba. Naša je želja da kroz omogućavanje programa sticanja novih znanja i vještina, a ne, kako bih rekao, certificiranih znanja, dođemo do onoga što je poslodavcima potrebno, a to je kompetentna radna snaga. Za treći program predviđena su financijska sredstva od 600.000 maraka i to za podršku zapošljavanja i samozapošljavanja najmanje 100 Roma u Federaciji Bosne i Hercegovine u tekućoj godini. Javni poziv za učešće u pomenutim programima objavljen je na stranici Federalnog zavoda za zapošljavanje.